Internet. Internet je najveća globalna mreža na svetu i... Čekajte, zašto to objašnjava kad to svi znamo? No, da li ste se ikada zapitali šta se zapravo dogodi za samo 1 minut na internetu? Nećete verovati koliko se podataka i novca razmeni u tom vremenskom periodu. Da ne tupim mnogo, hajde da počnemo. Za 1 minut na internetu se obavi preko 2,4 miliona pretraga na Google-u, pogleda 2,8 miliona videa na YouTube-u, objavi 38.200 postova na Instagramu. I to nije sve, u 1 minutu se također obavi 970.000 pregleda profila na Tinderu, presluša više od 38 sati muzike na Spotify serveru, okači oko 350.000 tweetova. Na Amazonu se u 1 minutu razmeni $204.000, dok se na App Store-u u 1 minutu obavi preko 51.000 preuzimanja. Još dosta stvari se dogodi u tom 1 minutu, ali ako bi sve nabrajali, klip bi trajao satima. No, ako vam se dopao ovaj klip, ostavite like, subscribe i share, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!